delaš? Kaj pa delaš? Kaj pa delaš to, mamica? Kaj delaš to? Kaj pa jaz delam, jaz ne vem. Rički, tački, a daj, no. Tu po cesti, Riki gre naokrog. Maleč. Eno. Dej. Tački. Tački. Rički, tački. Rički, tački. Dobar dan. Rički, tački. Rički, tački. Rički, tački. Riki. Riki, Miki. Kiki, Riki, mafija. Daj, ko bom bruhala od smeha. Dosti je.